Dobrodošli u Finansijske novosti. Pogledajmo kako se danas trgovalo na domaćim berzama. Treći po redu Sarajevo Sevdah Fest održan je od 25. do 30. juna, a njegovu organizaciju podržali su i Raiffeisen banka i Western Union. Bila je to prilika da se na jednom mjestu predstave umjetnici iz Bosne i Hercegovine, ali i iz inostranstva, koji su na svoj način predstavili tradicionalnu narodnu pjesmu Sevdalinku. Prije 3 godine smo došli na ideju da nekako skupimo sve to, da napravimo jednu grupu ljudi koji će se baviti tim, koji će se baviti neki naše kulturne nasljeđe, znači koji treba da prikažu da u ovoj zemlji također postoje neke kulturne stvari, kao neki kulturni ambasadori koji idu vani i prezentuju neku našu kulturu na neki lijep način. Ja sam prije svega jako sretna da ovakav festival postoji u Bosni i Hercegovini. Ja sam učestvovala i prošle godine i vrlo rado se odazvala i ove godine. Sarajevo Sevdah Fest namijenjen je očuvanju i promociji Sevdalinke, kao kulturno-istorijske tradicije Bosne i Hercegovine, te očuvanju i promociji Sevdaha među mladima. Raiffeisen banka i Western Union su sa zadovoljstvom podržali projekat koji ima za cilj promociju kulturnih bogatstava ove zemlje. Ja sam imala sreću da već od samog početka do dana današnjeg imam tu sjajnu ekipu, imam podršku u ljudima koji rade u Raiffeisen banci. Raiffeisen banka, najbolji su sa nama.